Fudbalski klub Zvijezda 09 bit će pravo osvježenje ove sezone u prvoj ligi Republike Srpske. Za 6 godina postojanja postigli su mnogo toga, ali pravi izazovi tek im predstoje. Mi imamo ambicije da i u svaku utakmicu ćemo ući da pobedimo, međutim kao ozbiljan klub imamo cilj, a on se zove da pre svega obezbedimo opstanak u ligi i sigurno ćemo biti zadovoljni svakim mestom od 1. do 6. Navijačima i javnosti predstavljen je novi šef stručnog štaba, Čeda Matić, te fudbaleri koji će u predstojećoj sezoni braniti boje Zvijezde. Da bi neko bio veliki klub, nisu samo potrebni veliki novci, nego je potrebna istorija, tradicija. To je ono što ovom klubu u ovom trenutku najviše fali. Ovaj klub je star samo 6 godina, za tih 6 godina osvojio 5 prvih mesta, tako da spada zaista u retke klubove u Evropi takve vrste. Tako da, kažem, ja se trudim da u organizacijom smislu ovaj klub bude na najvišem mogućem nivou. Specijalni gosti na terenu fudbalskog kluba Zvijezda bili su i prvotimci Partizana Abu Bakara Umaru i Miroslav Uličević, koji su fudbalerima i rukovodstvu Zvijezde poželjeli puno sreće u debitanskoj sezoni u prvoj ligi Republike Srpske. Imao sam baš veliku želju da dođem, ali puno obaveza, malo slobodnog vremena i nikako nisam imao prilike. Čim je Milan Čabić to predložio, odmah sam apsolutno sam prihvatio, rekao sam kako god naći ću barem pola sata vremena da skoknem i da poželim puno sreće i da im dam podršku. Da mogu samo da ga zahvalim za poziv. Nije baš nešto naporno zbog smo došli danas. Mislim da došli smo da mu daje podršku i uvijek u sportu kad vidi ovako mladi igrač kao hoću da bude kao neki, da ima dobru karijeru, samo može da dolazimo da dajemo podršku. Slavlje na promociji tima Zvijezde za nove pobjede uveličali su i članovi plesnog kluba 101 koji su nastupili u dresovima prvoligaša iz Etno sela.